Mileta Mihajlović je rođen 1953. godine u Gornjem Milanovcu. Nakon završene osnovne škole u Brezni upisuje srednju tehničku školu, a zatim višu tehničku školu u Čačku. Posle završetka srednje tehničke škole zaposlio se u fabrici CER i radio kao konstruktor u razvojnom projektnom birovu na razvoju investicione opreme i kao konstruktor i projektant alata za keramiku od 1978. do 1991. godine. Sa svojim bratom Jovanom 1991. godine osnovao je zajedničku firmu Spektar, najprije u formi zanatske radnje koje je poslovalo u sklopu zanatske zadruge Zanat Inženjering, da bi 1995. godine preraslo u preduzeće gde je radio na mestu generalnog direktora do poslednjeg dana života. Za sobom je ostavio suprugu Branislavu i ćerke Mariju i Milicu. Samo za dva dana, dragi naš Mileta, tvoj Spektar puni 23 godine. 23 godine predanog rada. Preko 500 različitih proizvoda plasiranih na skoro sva tržišta sveta, sa svim sertifikatima i svim standardima klasifikovanih kao medicinska sredstva prema direktivama Evropske unije. Vizionar, neponovljivi optimista, začetnik proizvodnje medicinske opreme u Čačku. To je bio Mileta. Na čelu sa Miletom, privredno društvo Spektar je uticalo da se u Privrednoj komori Srbije formira posebna grupacija proizvođača medicinskih sredstava, gde je on istovremeno obavljao dužnost predsednika grupacije. Bio je član upravnog odbora regionalne privredne komore u sazivu od 2003. do 2007. i od 2007. do 2013. Bio je predsednik odbora za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetništva od 2003. do 2007. i od 2007. do 2013. Član odbora Udruženja za industriju i rudarstvo Regionalne privredne komore Kraljevo. Predsednik grupacije za farmaceutsku industriju Privredne komore Srbije. Mileta je i dobitnik velikog broja nagrada. Nagrada kapetan Miša Anastasijević dodeljena mu je 2006. godine za ostvareni doprinos u oblasti privrednog stvaralaštva, preduzetničke kulture i društvenih vrednosti u Srbiji. Dobitnik je nagrade Privredne komore Srbije za ostvarene rezultate u proizvodnji i doprinosu i privređivanju u 2011. godini. Mileta Mihajlović je jedan od osnivača i predsednika poslovnog udruženja privrednika grada C97, a bio je i dugogodišnji predsednik konjičkog kluba Milenko Nikšić. U neverici smo primili vest o odlasku divnog čoveka, koji je kao veliki zaljubljenik u konje i konjički sport ostavio duboke tragove u konjičkom klubu Milenko Nikšić. U analima kluba, među predsednicima, bit će zabeleženo Mileta Mihajlović, predsednik od 2009. do 2014. Bio je inicijator brojnih takmičenja, manifestacije i smotri, pokretač, sledbenik i vizionar, jedan od organizatora Fijakerijade. Njegova nesebična pomoć i plemenitost doprinosili su da sve bude lakše, lepše i bolje. Komemoraciji koja je održana danas u Skupštini grada Čačka prisustvovali su članovi porodice, rodbina, brojni prijatelji i saradnici Milete Mihajlovića. Sahrana je obavljena na groblju u Beršićima.